Svetoga Duha. Evo, draga braćo i sestre, 50. dan posle njegovog slavnog vaskrsenja i pre neki dan smo proslavili 40. dan, dan Vaznesenja, a evo danas proslavljamo Duha Svetoga koga je Gospod Isus Hristos obećao svojim svetim učenicima i apostolima, rekavši im da će im poslati utešitelja. I sve ove dane, u vaskršnje dane, od Vaskrsa pa do današnjeg dana, svedoči nam o postojanosti svete životvorne i razdeljive Trojice, Oca, Sina i Duha Svetoga. I sve radnje koje se zbile posle vaskrsenja sa našim Gospodom Isusom Hristom, njegovim učenicima i apostolima, sve su vezane za njegove sledbenike i do današnjih dana i na nas same. I tako smo odmah posle vaskrsenja vidjeli ono neverstvo Tomino i vidjeli žene mironosice koje su pohodile grob Hristov. I vidjeli i čuli o nebeskom anđelu koji je svedočio sve događaje sa Hristom i oko Hrista. I opet iz prevelike ljubavi Sveta Trojica šalje svog jednorodnog Sina ovdje na zemlju da svedoči to trojstvo u jednom. I Sveta životvorna Trojica i danas svedoči ovdje, kada smo sad u ovom lepom ophodu u Banji Koviljači obišli prelepim parkom banjskim ispod legendarnog Učeva, a porad reke Drine. I danas, kada prolazimo kroz lepote tvorevine Božije, vidimo svedočanstvo i svetu i životvornu razdeljivu nepobitnu Trojicu. I vidimo staranje za nas sve ovdje na zemlji, kao što je Gospod rekao i obećao i ispunio da će poslati utešitelja istine, jer učenici njegovi posle odlaska Gospoda Isusa Hrista, posle njegovog vaskrsenja, u tom teškom periodu bili su u strahu. I zaista je teško živjeti pod strahom. A još se rađala među njima i sumnja, kao što je to bilo kod apostola Tome. Sve je to Gospod svojim ponovnim objavljivanjem i pokazivanjem pre Vaznesenja pokazao svojim učenicima i apostolima. Pokazao im je svoje telo, da ih uveri da ih on ne ostavlja i neće ostavljati, kao što ni nas neće ostaviti do kraja vijeka. I šta ostaje u 50. dan? Dolazi Duh Sveti. Ko je Duh Sveti? To je onaj Duh koga je Bog obećao, koji će utešiti učenike i apostole njegove i koji će poći u svet da šire njegovu nauku. To je onaj Duh koji daje sve, koji na kraju krajeva daje i život nama. I svoj ovoj tvorevini voljom Oca i Sina, Duhom Svetim je stvorena sva ova tvorevina i na kraju mi ljudi kao naličija Božja i oni koji ličimo na Boga. Samo se moramo svojim životom udostojiti lika Božijeg. Da naš ljudski lik ne pokvarimo ni sa čim. Da on bude uvijek po lepoti kakva je lepota Božija. A to ćemo učiniti dobrim delima, dobrim našim ponašanjem, odlaskom u crkve i hramove i manastire svoje. I na zdravim osnovama moliti utešitelja koga on nije ostavio nigdje ni na kom mjestu. Nije ostavio čoveka ni kada je postradao i pao u greh. I ceo Stari Zavet, sve do Paske u Starom Zavetu, je Gospod Isus Hristos preko Mojsija, proroka i ostalih starozavetnih učitelja
pokušavao na sve moguće načine da oslobodi čoveka i da privoli da bude u zajednici njegovoj. No na kraju krajeva šalje svog jednorodnog sina koji strada za nas ljude, koji je postradao iz prevelike ljubavi prema čoveku. Bog čovek koji je oprostio svima sve. Apsolutno svima sve. Svo vrijeme od njegovog praštanja pa do današnjeg dana mi, draga braćo i sestre, imamo braće i sestara i srodnika i bližnjih svojih koji ne praštaju. Ne može tako i na takav način, draga braćo i sestre, ući se u zajednicu Oca, Sina i Duha Svetog. Oprostiti moramo sve. Sveti oci tamo i kažu da je oprošten greh zaboravljen greh. Mi danas u našoj stalnoj komunikaciji između sebe, kada raspravljamo o nekome drugome, uvijek mu pominjemo greh. Uvijek. Ima koliko je to godina prošlo, ima koliko je dobrih dela učinio on poslije. Ali naš čovjek je spreman da kaže da, ali tad i tad učinio si to i to. Zamislite Gospoda na krstu, da je rekao onom razvojniku, razvojniče, da, ali radio si to i to. Ne, nego oprostio i zaboravio to. Pamćenje i sjećanje treba da postoji u ljudskom rodu. Na to nas opominju mnoga sratišta naša, mnogi grobovi, mnoge planine i reke opevane u narodnim pesmama našim koji svedoče o teškom stradanju nas Srba i srpskog naroda. To naravno da nećemo zaboraviti onima koji su učinili zločine prema nama, ali u opštem življenju, u našoj svakodnevnici, te sitne zavađice i sitne grehe praštati moramo. I samo ćemo tako pokazati da smo sledbenici našeg Gospoda Isusa Hrista i biti večito zahvalni Svetoj Trojici koja je u jednom Bogu, koja je jedna u tri lica Boga Oca, Sina i Duha Svetoga. Bog, tvorac svog vidljivog i nevidljivog sveta, je sa dejstvom, Sinom i Duhom Svetim. I bilo je kroz istoriju razni učitelja koji su pokušavali da umetu našu svetu crkvu, jedinstvo crkveno, govoreći da Otac ne ishodi od Sina, umanjavajući da Sin ne ishodi od Oca i Duha Svetoga, umanjavajući važnost Duha Svetoga. I zbog toga je raspravljao najprvi Vaseljenski sabor 325. godine, koga su naši sveti car Konstantin i carica Elena sazvali i raspravili o tome i do današnjeg dana. Naša sveta crkva nepokolebljivo veruje u svetu, životvu, nerazdeljivu Trojicu. Za Oca znamo, za Sina tako, a i Duha primamo krštenjem i svakim svojim početnim radom priziva se Duh Sveti. I sve radnje ovdje na zemlji, kako naše domaće, kućne, tako i ovdje crkvene u hramovima, počinju prizivom Svetoga Duha. I ništa ne možemo učiniti bez Duha Svetoga. I ako se radujemo, radujmo se sa Duhom Svetim. Ako tugujemo za nečim, opet prizivajmo Duha Svetoga. Ako bolujemo, prizivajmo Duha Svetoga da lakše iznesemo to. Znajte da bez moći Duha Svetoga, volje i Oca i Sina, ne možemo ništa učiniti ovdje na zemlji. Zato nek je svima danas srećan današnji praznik i sveta životvorna nerazdeljiva Trojica na pomoći svima vama, našoj dragoj dečici, vašim na domu i svom vašem rodu i grozdu. Nek je sretan i Bogom blagosloven dan i srećan praznik danas.